Ruski vojni konvoj viđen je danas kako se kreće prema regionu Donbasa na istoku Ukrajine, javlja Anadolija. Konvoj sa skoro 200 vojnih vozila viđen je u blizini naselja u Rostovskoj oblasti u Rusiji dok je napredovao prema granici sa regionom Donbas. Mrežama također kruži snimak, navodno snimljen na jugu Donjetske narodne republike, na kome se vidi kolona tenkova koja vijore zastave Novorusije, Donjetske narodne republike i Rusije. Ovaj video se šeruje na ukrajinskim sajtovima, šeruju i plaše se i siguran sam da su u pravu što se plaše, komentariše video ratni dopisnik Andrej Rudenko. Uostalom, nisu se plašili da granatiraju Republiku 8 godina, upozoreni su i zamoljeni da se smire. Da li je ovo pravi video ili ne, ne mogu da potvrdim, ali na ukrajinskim sajtovima piše da je ovaj konvoj viđen na jugu Donjetske narodne republike, komentariše Rudenko.